amin, ovo je dan koje Bog nam da. I to je velika istina u koju verujemo svaki put kada stajemo pred lice Božije. Kad stajemo pred lice Božije, spavamo, je pa? Ne, budni smo, svesni šta činimo, šta radimo. Stajemo pred Boga i to je za nas jedno vreme, jedan poseban trenutak, period, dan. Još jedan dan Božje milosti, ovde smo. I stajemo pred Gospodom i verujemo da je ovo poseban dan Božje milosti, kada ovako okupljeni zajedno tražimo Božje lice. Da, poseban je dan upravo iz tog razloga što Bog želi svima zajedno da nam progovori na ovome mestu i na mnogim mestima ovog jutra ili šire. Ovo je dan koji je za nas poseban, zato što Bog je spremio nešto predivno. Predivno zato što Bog poznaje naše srce i svakome ponaosob u jednoj poruci, u jednoj službi može da se mnogima obrati na milion načina. To je naš Gospod. I zbog njega ovo je poseban dan. Ovo je posebno vreme. Da li se slažete da je ovo božićno vreme? Evo, nedelju dana pre, da kažem, naški, pre prvog Božića. Da li je ovo božićno vreme? Poslanice Galatima, 1. Petrova, Titu, 2. Petrova, Otkrivenje, poslanice Jevrejima, ovog jutra na meniju Bog nam stavlja novi zavet. Naravno, novi zavet upotpunjuje stari zavet, govori specifičnije, govori o vremenu koje je nastalo. Dakle, novi zavet govori o vremenu koje je nastalo. I to vreme je Bog dao. Jeste da mi dolazimo u susret ovom prazniku, ali Bog želi da nam poruči dublje, poruči specifičnije u kakvom vremenu se mi nalazimo. I nazovimo ga za početak Novi Zavet, Novi Savez. Došlo i uvek neko određeno vreme, Božja reč nam kaže, i onda se desilo nešto određeno. Da, govorimo o vremenu kada je došao Gospod Isus na ovu zemlju, kada se Gospod Isus rodio. Poslanica Galatima 4. Poglavlje od 3. do 11. stiha. Je zapisano ovako, tako i mi, kad smo bili maloletni, bili smo zarobljeni svetskim stihijama. A kad je došla punina vremena, posla Bog svoga sina, rođenog od žene, koji je bio pod zakonom, da iskupi one koji su pod zakonom, da mi primimo usinovljenje. A pošto ste sinovi, posla Bog u vaša srca duha sina svoga koji viče, Aba oče. Stoga nisi više rob, nego sin. A ako si sin, onda si naslednik kroz Boga. Ali tada, ne znajući Boga, vi ropski služili ste bogovima koji po prirodi to nisu. Sad pak, pošto ste poznali Boga, ili još bolje, pošto je Bog vas poznao, kako možete da se opet vraćate na slabe i bedne stihije kojima hoćete opet iznova ropski da služite? Pazite na dane i mesece i vremena i godine. Bojim se za vas da se za vas nisam uzalo trudio. I ova je reč upućena vernicima u Galatiji. I apostol Pavle je ovde nadahnut Duhom Božim da kaže kako se desio Božić ili rođenje Isusa Hrista u ljudima. Kako su oni sami koji primaju ovu poruku doživjeli sve ovo. I kaže ovde kao maloletni, kao nedozreli, kao oni koji još nisu mogli da stanu na svoje noge, da budu odgovorni, da budu oni koji nose, koji znaju, koji su spremni na određene izazove,
kaže, bili maloletni, druga stvar, bili ste zarobljeni svetskim stihijama. Te stihije su vrlo dramatična stvar koju zovemo život. Jednostavnim rečima život. I u životu svačega se čovjek dotakne, mnogo toga ga privuče, filozofija, ideologija, bilo šta. I uhvati se čovjek toga i kaže, to je bila jedna vrsta zarobljenosti. I onda je došla punina vremena. I to je to Božje vreme. Pitao sam jednog biblijskog učitelja, koji baš onako je jak što se tiče grčkog jezika, pročitao mi na grčkom ovaj tekst i pitao sam, imam pitanje vezano za to, da li ovde postoji nešto specifično vezano za puninu vremena? Nešto što nam sam tekst može odgovoriti šta znači ta punina vremena? Rekao mi je da nema. Osim da je po Bogu došla neka punina vremena. Dakle, iz reči ne možemo shvatiti šta je ta punina vremena, osim da nazovemo to Božje vreme. I ono što je vrlo ovde dragoceno za nas da znamo, da uvek dolazi jedno pravo vreme, Božje vreme, za ljudi, za pojedinca. Kada je došla ova punina vremena, Bog je poslao svoga sina, rođenog od žene, koji je bio pod zakonom. I Gospod Isus ovde, kao da se dolazi u tom smislu, dolazi do ljudi koji su na određeni način definisani. Ovde su ljudi definisani da su, da su pod zakonom. Znači, u petom stihu vidimo ovde da iskupi one koje su pod zakonom. Drugo što je bilo, oni su bili pod zakonom, ali nisu bili sinovi. Jer Gospod Isus, koji je rođen od žene, koji je bio pod zakonom, došao je da iskupi one koje su bili pod zakonom, da bi primili usinovljenje. Da bi postali ovakvi sinovi, sinovi u koje je Bog poslao duha, sina svoga, da bi taj duh iz tih sinova vikao Abba, oče. Da bi napravio tu duhovnu realnost, taj život, to usinovljenje. I kaže, više nije rob ko ovo ima, ko ima duha sina moga, jer on ima moga sina. On više nije rob, on nije više zarobljen, on nije više maloletan, došlo je jedno otkrivenje, došla je jedna zrelost, došlo je jedno usmerenje u životu. I upravo u pogledu ovoga, Bog kaže da je došlo do oslobođenja, usinovljenja. I u pogledu toga, još znamo da poznali smo Boga, ili još bolje Bog je poznao nas lično. I kaže, kad se desilo ovo, moramo paziti na jednu određenu stvar. Kogod je ovo upoznao, mora paziti da se ne vraća na slabe i bedne stihije. Mora na to paziti. Stihija je uvijek bilo svetskih i uvijek će ih biti. Ali mi se ne vraćamo na to. Ne vraćamo se kao izraelski narod koji govori u pustini, eh, da smo pomrli u Egiptu, a ne u ovoj pustini. Smo umrli kao ljudi, a ne kao bednici ovde u pustini. I koliko puta su imali tu želju da se vrate u Egipt, u to ropstvo svoje. Tako je isto i danas. Postoje neke stvari koje su stihije, koje ne znače ništa. I Bog hoće da nam ovde ukaže da kad se desilo ovo, kad se desio novi život, kada nam je Bog otvorio oči, pustite ono čega ste se navodno držali i što vam je činilo zadovoljstvo. Bog želi da gledamo napred. Mogu bi da se složim sa tim da ako živimo u ono vreme kao izraelski narod i čekamo Emanuela, njegovo rođenje, Bitlem i sve to, mogu bi da se složim sa tim da treba dobro da se pripremimo za taj događaj. Ali Bog na svojom rečju priprema za taj drugi događaj.
Zato nam kaže, pazite na dane i mjeseci i vremena i godine. Bog nam kaže, pazite na ovo. Jeste da nam je u kalendaru onako primamljivo da vidimo kada dolazi taj datum, jer te šta, i godišnji odmor, i porodično kupljanje, i naravno to je sve lepo i prije, što da ne. Ali Bog kaže, one kojima sam dao otvorene oči, koji su doživjeli moje spasenje, u kojima je moj duh, pazite na dane, mjeseci, vremena i godine. O kakvim danima, mjesecima, vremenima i godinama govori Božja reč? Hajde prvo da zaronimo u reč Božju koja je zapisana u prvoj poslanici Petrovoj. Prvo poglavlje od 10. do 12. stiha. Ovaj period, ovo vreme koje već računamo nekih 20 vekova, jeste novi zavet. Gospod Isus se rodio, došao na ovaj svet, postradao, vaskrsnut, vaznesen. I u ovom periodu zovemo period spasenja. Period spasenja. I to piše apostol Petar nadahnut Duhom Božim. Ovo spasenje istraživali su i ispitivali proroci koji su prorokovali o blagodati koja vam je namenjena. Oni su ispitivali na koje ili kakvo vreme ukazuje Hristov duh koji je u njima, koji je unapred svjedočio za stradanja koje očekuju Hrista i za slave posle toga. Njima je otkriveno da nisu služili sebi, nego vama, ovim što vam se sad objavilo posredstvom onih koji su vam propovedali evanđelje u duhu svetome, poslanog s neba, u šta anđeli žele da zavire. I proroci, naročito Isaija, prorok Isaija, proroci su najavljivali spasenje narodu. Ali to spasenje je dato i narodima. Ali u svakom smislu reči o spasenju. I oni su ispitivali, istraživali, ispitivali o kakvom to spasenju reči. Dolazili su da je to u pitanju osoba, Sin Božji, i da On dolazi za njim. Da će biti rođen od žene i tako dalje. Da će ga zapravo devojka roditi, vikle mu da će biti rođen i nabraja se i dalje. I to proroci dobijaju od Boga i oni misle sad će to, za koji minut. I onda im Bog daje još nešto. Da otkriju ovdje, u 12. stihu čitamo, njima je otkriveno da nisu služili sebi nego vama. Dakle, oni su za nas otkrili ovo spasenje. Oni to na zemlji nisu doživjeli, ali su najavili vekovima ranije. I ono što je vrlo bitno ovdje za proroke, to su posebni ljudi koje je Bog izabrao posebno da kažu jasnu, direktnu reč od Boga. Znači, nema naučavanja, nema nagađanja nekog čovjeka ovako, čovjek onako, Bog kaže ovako će biti i tačka. Ko voli, ko ne voli. I to su proroci. To su proroci koji ne zaziru od ljudi, nego samo od Boga. Da pravilno, tačno, jasno kažu Božju reč, ne gledajući na ljude. Dakle, Bog im poverava ovu reč i oni prorokuju. Ovdje proroci prorokuju blagodati koje je namenjeni. Svako proroštvo treba da bude usmjereno ka Gospodu Isusu Hristu. Ako proroštvo neko ne usmerava neku dušu ka Gospodu Isusu Hristu, o čemu pričamo? O kakvim proroštvima? Dobit ćeš sljedeće godine na lutriji? Dakle, nema proroštva do onog koji je ne veliča Gospoda Isusa Hrista, koji nas ne usmerava na Boga. Na Gospoda Isusa Hrista, tačno. Dakle, oni su prorokovali, oni su gledali o kome se to radi, oni su ispitivali, istraživali. Šta su zapravo istraživali, ispitivali u 11. stihu, kaže, na koje i kako vreme ukazuje im Hristov duh. Vidite gdje je Hristov duh već i
Gospod Isus lepo je rekao farisejima i učenim ljudima onoga vremena. Ja sam pre nego Avram, što se rodio Avram, ja sam pre njega. Oni su našli da je to sveto građena njihovog svetog oca. On im kaže, ja sam mnogo pre. I ovdje apostol Petar ukazuje na Hristov duh, koji napred svedoči za stradanja koje očekuju Hrista i za slave posvetom. Ali oni su ispitivali na koje i kako vreme ukazuje Hristov duh. E, vidite ko je ovdje ključan. Hristov duh je danas, braći i sestre, dragi prijatelji, ključan da bi mi pazili na prave dane, na prave mjesece, vremena i godine. Šta taj Hristov duh danas kaže? To je naše pitanje. Šta nas danas, dok sedimo ovdje, Hristov duh uči? Kako je vrijeme? Druga poslanica Korinćanima 6. poglavlje 2. stih. Da pogledamo šta je tamo zapisano. Postoji, kaže, evo, sada je pravo vrijeme, sada je poželjno vrijeme. Druga poslanica Korinćanima 6. poglavlje 2. stih. Neću parafrazirati, baš ću pročitati. Jer govori, u vreme pogodno poslušah te, u dan spasenja pomogoh ti. Evo sad je najpogodnije vreme, evo sada je dan spasenja. Govori se o vremenu, govori se o danu. To Duh Sveti govori. U vreme pogodno poslušah te, u dan spasenja pomogoh ti. To Duh Sveti govori. O Gospodu Isusu Hristu. To govori Duh Hristov. Na dva načina. Onome koji ne poznaje Gospoda Isusa Hrista, Duh Sveti govori, danas je dan Tvoga spasenja. Ovo je najpoželjnije vrijeme. U ovaj dan pomoć vidi. To je ono kucanje na vratima srca, da neko ko nije primio tu Božju ljubav, oprošte greha, nije se izmirio sa Bogom, koji nije doživio to nanovo rođenje, novi život u sebi, novi život koji Bog daje, kaže Bog, ja ti to danas dajem. To je to vreme. Lijepo što je Božić, ali shvati, danas je za tebe dan spasenja. Da li taj poziv, da li to vreme, draga dušo, prepoznaješ? Da li prepoznaješ to kako te Bog zove, a ne kako tradicija daje? Da li slušaš Boga? To je jako bitno. Da vidimo kako je vreme za svakog od nas slično. Lako je generalizovati, lako je se uklopiti u to nešto. Što smatramo opštim, ali tebi, meni, svakome ovdje, lično, Duh Hristov govori. Dakle, prva je stvar, ovo je dan spasenja, ako nisi primio spasenje, ako nisi primio spasenje. Ovo je dan spasenja, ovo je dan koji je Bog izabrao da ti pomogne. Drugo, onima koji su verni, Duh Hristov govori, objavljujte ljudima da je i njima došlo moje spasenje. Spasenje od mene. Objavljujte to. Dakle, ovo vreme crkva koristi da objavljuje to. Da govori svima. 365, 366 dana godine. I svake godine. To je to što govori Duh Hristov. Duh Hristov isto... Prva Timoteju 4. poglavlje, mislim da je tamo smešteno od prvog, kaže prvi stih ovako, a Duh Hristov izričito govori da će u posljednje dane nastati vremena teška. Dakle, Duh Hristov radi, govori, prenosi nam reč, mi moramo primiti to, treba da primimo od Gospoda Isusa Hrista da kažemo, aha, za mene je vrijeme Bog dao sada to. To je
nama od Boga dano vreme, na to vreme izričito treba da pazimo. Dakle, u tom vremenu, u kojem smo vremenu, crkva nije u vremenu čekanja rođenja Gospoda Isusa Hrista, to nam je sasvim jasno, ali je u očekivanju blažene nade i slavan dolazak velikog Boga i spasitelja našeg Isusa Hrista. Evo da pročitamo poslanicu Titu, drugo poglavlje od 11. do 14. stiha. Jer se pokaza Božja blagodat, spasonosna za sve ljude. To znači, Gospod Isus je već rođen, uspostavio je spasenje. Dakle, umro je na krstu, vaskrsnut je, vaznesen je, pokazala se Božja blagodat, spasonosna za sve ljude. Ta etapa je završena. I kaže, koja nas odgaja da se odreknemo bezbožnosti i svetski žudnji, da živimo razborito i pravedno i pobožno na ovom svetu, očekujući blaženu nadu i slavan dolazak velikog Boga i spasitelja našeg Isusa Hrista, koji je dao samoga sebe za nas, da nas izbavi od svakoga bezakonja i očisti sebi narod koji mu pripada, koji revnuje za dobre delo. Ovde jasno vidimo gde je crkva. Ovde jasno vidimo koje je vreme nastalo za sve nas. I u duhovnom smislu, na rođenje čekaju oni, znači ovde, koje je Duh Hristov upućuje, da se rodi Isus Hrist u srcima onih koji još uvek nisu prihvatili Isusa Hrista za svog spasitelja. A crkva govori jasno o vremenu, dolazi naš Gospod, spasitelj Isus Hrist i doći će slavno. To crkva svedoči, to govori. I koristimo ovo vreme, ove dane, da živimo pobožno, pravedno, razborito, u smislu toga ostavljam ovo raspadljivo, usmeravam se na neraspadljivo. Zašto ovo kažem raspadljivo, neraspadljivo? Druga poslanica Petrova, treće poglavlje od 8. stiha pa nadalje. Ovde crkva očekuje. Ovde je crkva u očekivanju. Ovo iščekuje. Dakle, ovo je naše adventno vreme, vreme iščekivanja. Crkva čeka u blaženoj nadi slavan dolazak velikog Boga i spasitelja našeg Isusa Hrista. Kako? Jer ovo nas uči Bog na ovo određeno što su ispitivali proroci. Isto i mi danas ispitujemo. Koje i kako vreme Hristov Duh pokazuje nama danas. Dakle, to su koje upućuje da ima više Božijeg vremena data na ovoj zemlji. Kako? To se odnosi na karakteristike vremena. Dakle, ljudi danas žive u prošlosti. Zašto? Zato što ne mogu da shvati i prihvate da je došlo novo vreme. I Mudri Solomon piše u Propovedniku, ne mogu vam tačno reći mesto, ali ovako znam da stoji. Da je Bog sve dao, jedno naspram drugog, da bi promenio vremena, da se ljudi ne mogu uzdati u to, da uspostave svoje kraljevstvo u pogledu vremena. Neki su se kleli, da uzmem samo primer, ne kao najcrniji, najbelji, ništa, nego samo kao primer, da komunizam nikad neće proći. Toliko su bili uvereni, o čemu ti pričaš, pa ovo je najidealnije što ljudski rod može da zadrži. I Bog je to promenio. Došlo novo vreme, pa je došao socijalizam, pa je došla demokratija, pa šta će sve doći? Vremena se menjaju. Bilo je vreme kada nisi smeo popreko oca da pogledaš, a sada je došlo vreme i da tapaju deca roditi. Totalno si izokrenuo. Kako je to vreme danas u kom živio? Šta nam kaže Hristov Duh? U crkvi nekada je bilo ovoliko bogosluženja, ovako je bilo, ovako, ovako, danas. Vreme se menja. Oni koji slede Gospoda Isusa Hrista, oni samo primaju
obećanja Božja, vreme na njih ne utiče. Osim u onom smislu kad stanemo pred ogledalo pa vidimo da smo nabacili malo snega na glavi i koju boru više manje. Ali vreme se menja. I Duh Hristov nam govori dane, mesece, vremena, koji i kako vreme je u pitanju. Dakle, crkva zna da je vreme spasenja. I crkva to obznanjuje ljudima s tim da crkva jasno ukazuje na dolazak Gospoda Isusa Hrista na taj slavni dan. I ovo piše apostol Petar u drugoj poslanici Petrovoj, je zapisano u trećem poglavlju od 8. stiha. Ali ovo jedno da vam ne bude nepoznato, dragi moji. Dakle, moramo se učiti Božijem vremenu. Jer nekada se ljudi uplaše da je Božije vreme određeno bilo i sada nešto novo nastalo. Evo jedno pitanje, stvar, jedno pitanje koje sam dobio. Primio sam jedan telefonski poziv i pitanje je bilo, brate, jesi tu? Ja kažem, tu sam, reci slobodno. On kaže, dobro je, znači Hrist nije uzeo sinoć crkvu. Znači, u tom smislu, da ljudi misle, bilo uzeće crkve. Sećam se jedne sestre, supruga propovednika, prala je sudovi, nešto razgovarala sa suprugom i tako dalje, i pita ga ona nešto. Ukratko tu izostane, vidi, okrene se, kad njega nema. I ona počne da kuka. I jao, pa kako sam ja ostala u onoj, muž čuje mi odmah od kuće. Vrati se, gleda šta je sa ženom. Jao, hvala Bogu, tu si. Šta je Bogu? Kaže, brzo si izašao, ja sam mislio da te Gospod uzeo. A ja ostala. Mislim, ljudi pomisle, to je vreme, gotovo je. Ali Bog kaže, dragi moji, znajte moje vreme, kako se kod mene stvari računaju. Da je jedan dan kod Gospoda kao 1000 godina i 1000 godina kao jedan dan. Što znači, ako Lala ima vremena, kod Boga tek ima vremena. I čemu sve ovo vreme koristi? Kaže, nije ovo Gospod postavio ovako da bi on u našim očima odugovlačio. Jer vidite, za 5 godina, već može, ma kakvi za 5, za godinu dana, može čovjek toliko da dođe vernik da kaže, Gospode, uzimaj nas odavde, ovo više nema smisla ovdje. Ma i za manje od godinu dana. Toliko može sve da se okrene da čovjek kaže, ali Gospod ne odugovlači. Gospod ima vreme. I u ovom vremenu Bog pokazuje milost. A u toj milosti se pokazuje spasenje. Gospod ne odugovlači obećanje, kao što neki misle da je to, piše u 9. stihu, kao što neki misle da je to odugovlačenje. Ima jedna dobra, ovdje izreka, kako je rekla jedna sestra, za roditelji koji su isto bili verni, kad su ušli u muke, probleme, oni rekli, dođi Gospode Isuse Hriste, dođi. Kao u smislu da ih izbavi od muka, od problema. A kaže ta mlada sestra, da, eto, kad kod nas stisnu problemi, a Gospod Isus će doći samo zbog toga da uzme crkvu. Ne, Gospod ima određeno vreme. I nekima se čini da odugovlači. Gospod ne odugovlači. Kaže, pokazuje svoju strpljivost prema vama, jer ne želi da iko propadne, nego da svi dođu do pokajanja. Zato Bog daje ovo vreme. Zato je ovo vreme spasenja. I koliko god budemo trebali strpljivo da čekamo, ne dolaze Gospoda Isusa Hrista, čekat ćemo. Samo da se što više ljudi spasi. Amin. Koliko god treba Gospoda Isusa, samo da vidimo da su se još mnogi spasili. Tako nam budi Gospode milostiv u ovoj zemlji. Jer Gospod naš ne odugovlači. Kaže, kada bude došao taj dan, doći će kao lupež u noći toga dana, nebesa će u snažnom kuku proći, a zažarene stihije će se raspasti i zemlja će izgoreti sa svim delima koji su na njoj. Ovo će bukvalno biti kraj.
kraj ove zemlje. Kaže, kad se sve to tako raspada, kakvi morate biti u svetom vladanju i pobožnosti vi, koji očekujete i požurujete dolazak Božijeg dana. Čujete šta radi crkva? Očekuje i druga stvar, požuruje. Požuruje dolazak dana Božijeg dana. Ovde su mi posebno stale oči sa pitanjem. Da, naš Gospod zna jednu stvar. Koliko može crkva, njegova nevesta, izdržati u ovom kontekstu, u ovom svijetu. I time, na neki način da kažemo ovo, s tim što smo još uvek ovde, Bog veruje, Bog vidi, da tako kažem, Bog vidi da crkva i dalje pobeđuje svijet. Amin. Verujem u ovo. Jer kad bude došlo da crkva ne može više, crkva Gospoda Isusa Hrista, on će uzeti. Zašto? Zato što on hoće, kaže, čisto i bez mane, neokaljene da nastavi pred sebe. U Otkrivenju piše da Gospod ne bi skratio one dane, kaže, niko se ne bi održao. Toliko nevolje, tolike pritisci, tolike navale dolaze na svet, naročito na izabrane. Kaže Gospod, ako ne bi skratio one dane, kaže, niko se ne bi održao. Dakle, crkva je ona koja požuruje dolazak Božjeg dana, ali crkva je ona koja očekuje. Kako crkva očekuje, kaže, u svetu vladanju i pobožnosti. Zašto nas Bog poziva na ovo? Bog nas poziva uvek da gledamo, ovo će se raspasti, ovo će se raspasti. Uvek nam daje svest o prolaznosti. O prolaznosti života, ovo će se raspasti. O prolaznosti ovozemaljskog života, o prolaznosti svega što smo gradili, radili, svega. Sve će se prolaznosti. Bog nas podsjeća na to, da bi nam jasno pokazao u ovome vremenu i ovakvom vremenu na šta trebamo biti usmereni. Ako smo primili spasenje, hvala Bogu, za večnost smo obezbeđeni. Drugo, ako smo primili to spasenje objavljamo. Zašto? Zato što smo u dobrim delima. Revnujemo za dobra dela. To kaže Božja reč, to smo pročitali. Dakle, šta mi ostaje na ovoj zemlji činiti? Kad će se sve raspasti, šta mi ostaje? Da volim Boga i da volim svoga bližnjeg. To mi ostaje. Ne da volim inventar, ne da volim kapital, bilo šta. Da volim Boga. To mi ostaje. To mi ostaje da pokazujem da Bog dolazi, ali za to vreme dok ne dođe, da je svakom priliku za spasenje. Dakle, mi smo ti koji očekujemo i požurujemo. Kada bude došlo vreme, vatrom zapaljena nebesa raspasti i zažarene stihije će se rastopiti. Kako čekamo njegove obećanja, očekujemo nova nebesa i novu zemlju u kojima pravednost obitava. Zato je upućeno na nas ovde pod rečima morate. Morate biti u svetom vladanju i pobožnosti vi. Ovde ne piše ako želite. Ovde ne piše probajte s vremena na vreme malo i ovako, promenite stil življenja. Ne, ovde kaže morate biti u svetom vladanju i pobožnosti vi. Kada Bog kaže morate, to je jako ozbiljno, kao zapovest. I zato nas Gospod poziva
da živimo ovako, da bi nas on našao neokaljeni, besprekorni, u miru. To je 14. stih, 2. Petrova 3.14. U 15. stihu kaže, strpljivost Gospoda našega smatrajte svojim spasenjem. Mnogo puta će nas naučiti kako da čekamo na nešto kada vidimo kako je Bog strpljiv prema nama. Mnogo puta ćemo biti nestrpljivi jedni prema drugima, u našim porodicama, prema deci, deca prema roditeljima. Nestrpljenje je klasika ovoga sveta. U strpljenju se učimo u današnje vreme prema Gospodu Isusu. I njegovo strpljenje prema nama smatramo našim spasenjem. Apostol Pavle isto pisao ovome. Apostol Petar je nadahnut da ovde se poveže sa apostolom Pavlom. To su najupečatljivija dva apostola u prvoj crkvi. Sluge Gospoda Isusa Hrista. I oni jasno ukazuju da ih jedan duh povezuje ovde kada pišu crkvi. Kada pišu ove Božje reči i nama danas. Kaže, isto je Bog dao i apostolu Pavlu, bratu Pavlu, podane mu mudrosti da napiše. Isto, da Gospod dolazi, pripremimo se na ovaj način za njegov dolazak. I onda kaže u 17. stihu, dragi moji, kad to unapred znate, čuvajte se da vas zabluda bez zakonika ne povuče sa sobom i ne ispadnete iz svog čvrstog stanja. Dakle, Bog nas poziva da još više po ovim rečima budemo učvršćeni. Učvršćeni na njegov dolazak. Bog nas poziva da budemo mudri. Nemudri ljudi ne paze na dane, mesece, vremena. Godine. Šta je to bilo? Idem da čekam autobus, nebitno koje vreme. Nebitno koji dan. Dolazim u zajednicu, nije bitno koliko je sati, što je 5 ujutro, idem ja u zajednicu. Samo je problem jedan, što zajednicu u to vreme nema ovde, ima zgrade. Dakle, bitno je vreme, bitno je to pratiti. Zamislite sada, crkvu, recimo kao ovo. Svi ljudi imaju struju, a mi dalje palimo one, kako su one, petrolejke, one, lampe. Ili, ne znam, nosimo neke opatke, nešto na nogama. Ili napravimo, ne znam od čega. A svi oko nas imaju, kao danas. Dakle, crkva Gospoda Isusa Hrista prati vreme. U kakvom vremenu živi i koje je to vreme. I spremnost dočekuje dolazak Gospoda Isusa Hrista. Spremna je da odgovori na izazove vremena svoga. Ljudima bilo bi dobro ovih dana da poručujemo reč o spasenju i o dolazku Gospoda Isusa Hrista. Više nego o rođenju Gospoda Isusa Hrista. Jer u poslanici Jevrejima čitamo jasno šta je dato. 9. poglavlje, 27. i 28. stih. I kao što je ljudima određeno da jednom umru, a zatim sud, tako će si Hristos, pošto je jednom primljen na žrtvu, da ponese grehe mnogih, drugi put javiti ne zbog greha na spasenje onima koji ga očekuju. I to Gospod kaže jasno. Ljudima je određeno da umru. Ja sam to uspostavio, prinet sam na žrtvu da ponesem grehe mnogih i dolazim po izabranju. U Otkrivenju 22. poglavlju 20. stihu crkva govori i svedoči ovom.
govori Gospod Isus i svedoči ovo, da dolazim ubrzo, a crkva odgovara, amin, dođi Gospode Isuse. Zato je sve ovo naš poziv, jer bez ovoga šta vrede praznici? Šta vredi neka radost i posebno vreme kada tu nema suštine, kada tu nema istine? Gleda sam jedan slučaj ovih dana, smeškaju se ljudi, sve je lepo namješteno, predivan dom, sve ono na samo bi mogli da zamislimo. I rekli bi, ti ljudi su jako srećni, i ta deca, i samo odjednom drugi film. Svađa, reč je o razvodu, deca ovako, deca onako, kao imovinu delite decu, niste znali šta je u pozivu. A sve je izgledalo idealno ovako. Čak vam te ne zavideš, prvi pogled. To je isto Božić bez Gospoda Isusa Hrista u srcu. To je isto Božić bez suštine, sve je namješteno. Ne dajmo se tim bednim i jadnim stihima. Pokažimo da je ovo prvo i najbitnije. Dovedimo ljude do samoga Gospoda Isusa Hrista, a ne do... To je poruka od Gospoda. On je živ, on je tu, na njega svi treba da budemo usmjereni. I neka tako i bude. Amin. Pozivam vas da ustanete i da se pomolimo Gospodu. Gospode Isuse Hriste, ti si nam najvažniji. U to su mnogi proroci želeli da zavire i anđeli, ali ti si nam objavljen kao naš spasitelj, kao naš Gospod, kao Sin Boga živoga. Hvala ti da si ušao u naše živote, Gospod Isuse Hriste. I pokazao nam koliko smo se držali bednih i jadnih stihija, čime smo sve bili zarobljeni. Želimo, Gospod Isuse, živeti tako da se proslaviš ti u nama i kroz nas. Želimo, Gospod Isuse Hrista, pokazati svetu da nisi u elementima, već si živ. Da si tu. Da, Gospod Isuse Hriste, nisi u prazniku i praznovanju, nego svakoga dana, po sve dane do svršetka sveta. Da si tu sa nama. Želimo, Gospod Isuse Hriste, jasno pokazati ovom svetu da je vreme spasenja njihova. Želimo propovedati o tome, želimo služiti ljudima po tvojoj milosti. Da se, Gospod Isuse, rodiš u njihovim srcima i doneseš novi život, na novo rođenje. Želimo, Gospod Isuse Hriste, da jasno objavljujemo tvoj ponovni dolazak, slavni dolazak. Želimo, Gospod Isuse Hriste, objavljivati taj smisao života koji si nam dao, da i ako umremo, verujući u tebe, ponovno ćemo, živjet ćemo za svu večnost. Hvala ti, Gospod Isuse Hriste, za mnoga obećanja, da očekujući, Gospode, dolazak tvoj, živimo pobožno, pravedno, pošteno, da, Gospode Isuse Hriste, zaista pokazujemo to da će sve ovo proći, da se ne borimo, da ne grbimo ovo što će proći, nego da sežemo za onim što dolazi, ono što je večno. Gospode, hvala ti što nas ti pozivaš da ljubimo bližnjeg svog, ljubeći tebe. Da, Gospode Isuse Hriste, ta ljubav može da teče, naročito u ovim danima i u svim danima našeg života. Gospode Isuse Hriste, tražimo tvoje lice da nas jasno vodiš. Želimo, Gospode Isuse Hriste, jasno čuti tvoj duh šta kaže. Na koje vreme nas on upućuje? Ako je, Gospod Isuse, to vreme, ovo vreme koje najavljuje svaka crkva, neka tako bude, Gospode. Ali ti nam objavi. Gospode, ne želimo kao zajednice još jednom tradicionalno da se opomenemo nečega, već želimo zaista sledeći tek.
tebi, Gospode Isuse Hriste, da iskorištavamo ove dane, da iskorištavamo ovo vreme, jer su dani zli. Želimo živeti mudro. Zato, Gospode, Ti nas pozove u svojoj mudrosti, u Duhu Svetom, u jedinstvu, da zajedno, Gospode, zajedno, u ljubavi, u ovom vremenu, obnovimo odnose. Da, Gospode, očistiš Ti crkvu svoju. Da ukažeš na još jedno vreme milosti Tvoje nama. Budi nam milosti, Gospode, i kao crkva Tvoja molimo da nas vodiš. Molimo da nam pokažeš vodstvo. Molimo da podigneš sluge svoje starešine među nama. Molimo, Gospode Isuse Hriste, budi nam samo milosti. Jer to je Tvoja blagodat. I nismo toga dostojni. Jer si nam, Gospode Isuse Hriste, sve Ti samo obezbedio. Uči nas, Gospode, vodi nas, Gospode. Otvori nam oči, otvori nam uši, otvori nam usta. Objavi nam se, Gospode, neka Duh Tvoj govori danas silno Tvojoj crkvi. Haleluja. Slava Ti, Gospode Isuse Hriste, za svakog prisutnog ovde. Hvala Ti za Tvoju blagodat. Hvala Ti za milost koju ukazuješ svakom od nas. Hvala Ti što nas budiš. Hvala Ti što nas osvežavaš svojom rečju. Tvrđuješ u veri da ostanemo čvrsti. Da nekim zabludama bezakonika, Gospode, ne krenemo krivim putevima. Budi nam milosti, Gospode. Vremena su teška. Duh Sveti nam jasno ukazuje na to. Za sve zahvaljujemo Tebi, Bože. Ponizno molimo, jedino se Tebi klanjamo, jedino Tebi služimo i svi zajedno, Gospod Isuse Hriste, Tebe slušamo ispovedajući da si Ti, Gospod, ove zajednice i neka Duh Sveti te proslovi među nama svakoga dana. Haleluja. Slava Otcu, Sinu i Duhu Svetome, od sada i u sve vekove vekova. Haleluja. Amin. Izvolite, sestri, dragi braći, sestri, dragi prijatelji, budite blagosloveni, dražimo Gospoda svi zajedno, uvijek i na prvom mjestu. Slavimo Gospoda još jednom pesmom, veličajmo njegovo sveto ime.